Svečano jutro u univerzitetskoj dvorani u Tuzli. 1410 mladih ljudi sa vjerom u svjetliju budućnost počinje novo životno poglavlje. Među njima je Anel Osmanović iz Kalesije, koji je završio srednju medicinsku školu. Upisao je psihologiju i pedagogiju na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Tuzli. Očekujem da ću u svom nakonku školovanju postići ispuniti neke svoje unutarnje ciljeve. Slično žele i Dženeta i Kenan. Smatraju da je u Bosni i Hercegovini moguće ostvariti svoje snove. Ja završila sam međunarodnu srednju školu u Tuzli i upisala sam engleski jezik i književnost. Upisao fakultet za tjelesni odgoj i sport. Po očekivanja, ako Bog da sve bude kako planiram, sve se može ako se hoće, naravno. Na Univerzitetu Tuzli ove akademske godine upisano 190 brucoša manje u odnosu na 2017. U odnosu na prošlu godinu imamo blagi pad, kao i prethodnih godina, i to je nešto što smo iskreno rečeno i očekivali. I takva situacija i na drugim univerzitetima u našoj zemlji i okruženju. U Ministarstvu obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona svjesni su izazova sa kojima se suočava visoko obrazovanje. Potrebno je, smatra resorni ministar Zlatan Muratović, poduzeti hitne korake kako bi se stanje promijenilo. Kada govorimo o broju studenata, naravno da se osjeti pad pri upisu, znači iz akademske godine u akademsku godinu, ali to je posljedica naravno i demografskih procesa i onoga što smo imali već ranije u osnovnom i srednjem obrazovanju. Sada se to, evo, kao jedan domino efekat preliva i na visoko obrazovanje. Mi ćemo se izboriti i sa ovim, kao što smo se izborili i sa padom broja učenika u osnovnom i srednjem obrazovanju. Premijer Tuzlanskog kantona istaknuo je da je velika odgovornost upravo na vladi Tuzlanskog kantona, koja treba mladim ljudima da omogući ostanak u Bosni i Hercegovini. Taj proces, naglašava, počinje upravo na Univerzitetu u Tuzli. Mi ćemo kao vlada u narednom periodu pokušati poduzeti korake u smislu da osmislimo nove studijske programe zajedno sa menadžmentom univerziteta, kako bismo univerzitet približili više tržištu rada i potrebama tržišta rada. S druge strane, pokušat ćemo kroz programe preko Ministarstva obrazovanja i nauke da kroz razne stipendije, kredite za određena deficitarna zanimanja pokušamo animirati studente da upisuju ono što nam zaista tržištu treba, da ne stvaramo znači radnu snagu koju tržište ne može apsorbovati. Već je najavljeno da će od naredne akademske godine na Univerzitetu u Tuzli biti otvoren poljoprivredni fakultet. Univerzitet u Tuzli uskoro će uraditi temeljitu analizu postojećih odsjeka, što bi moglo rezultirati stavljanje moratorija na upis studenata na određene studijske odsjeke, ali dovesti do stabilizacije stanja u visokom obrazovanju na Tuzlanskom kantonu.